Poslanica Rimljanima, 5. glava. Mir s Bogom i nada na spasenje. Pošto smo dakle opravdani verom, imamo mir s Bogom posredstvom Gospoda našega Isusa Hrista, čim smo posredstvom verom došli do ove blagodati u kojoj stojimo i hvalimo se nadom na slavu Božiju. I ne samo to, nego se hvalimo i nevoljama, znajući da nevolja gradi strpljivost, strpljivost pak prekaljenost, a prekaljenost nadu, i nada ne sramoti, jer se Božja ljubav već izlila u naša srca Duhom Svetim koji nam je dat. Jer je Hristos, dok smo mi još bili slabi, u određeno vreme umro za bezbožnike. Jedva će ko umreti za pravednika, za dobroga možda bi se koji usudio da umre. Ali Bog pokazuje svoju ljubav prema nama time što je Hristos umro za nas kad smo još bili grešnici. Stoga ćemo mnogo pre mi, opravdani sada njegovom krvljom, njegovim posredstvom biti spaseni od gneva. Ako smo dakle mi, kao njegovi neprijatelji, izmireni s Bogom smrću njegova sina, onda ćemo još pre biti spaseni njegovim životom, pošto smo izmireni. I ne samo to, nego se i hvalimo Bogom kroz Gospoda svoga Isusa Hrista, čim smo posredstvom sada primili pomirenje. Uklanjanje praroditeljskog greha. Stoga, kao što je posredstvom jednog čovjeka greh ušao u svet, a greh smrt, tako je smrt prešla na sve ljude, jer su svi zgrešili. Greha je naime bilo na svetu i prije nego što je dat zakon, ali se greh ne uračunava kad nema zakona. Smrt je ipak carovala od Adama do Mojsija i nad onima koji nisu zgrešili sličnim prestupom kao Adam, koji je sada slika budućeg Adama. Ali blagodat nije kao prestup, jer ako su prestupom jednoga mnogi umrli, mnogo se obilnije izlila na mnoge blagodat Božja i dar u blagodati jednog čovjeka, Isusa Hrista. I blagodatni dar ne biva kao što se dogodilo kad je jedan zgrešio. Sud je, naime, potekao od jednog i tako je doveo do osude, a blagodat dar je izazvan mnogim prestupima te dovodi do opravdanja. Jer ako se posredstvom jednoga smrt zacarila usled prestupa jednoga, mnogo će pre oni koji primaju izobilje blagodati i dara pravednosti carovati u životu posredstvom jednoga Isusa Hrista. Stoga dakle, kao što je za jedan prestup došla osuda na sve ljude, tako je i jednim pravednim delom došlo na sve ljude opravdanje koje život donosi. Jer kao što su neposlušnošću jednog čovjeka mnogi postali grešni, tako će i poslušnošću jednog mnogi postati pravedni. Zakon je usto ušao da prestup bude još veći, gde se pak greh umnoži, onde se blagodat preobilno izli, da bi, kao što je greh zacario u smrti, tako i blagodat carovala pravednošću za večni život posredstvom Isusa Hrista, Gospoda našega.